Rekonstrukcija ulice Patrijarha Pavla u Bijeljini u pješačku zonu počela 11. aprila. Vrijednost radova 403.000 maraka. Radovi se izvode i u ulici Gavrila Principa gdje se rekonstruišu trotoari, a posao je vrijedan oko 200.000 maraka. Evo, imamo otvorena dva gradilišta, jedno je ovdje u ulici Patrijarha Pavla gdje se trenutno nalazimo. Vrijednost radova konkretno ove ulice je znači 403.000 maraka, dok je vrijednost radova na rekonstrukciji trotoara Gavrila Principa desna strana 205.000 maraka. Čuli ste da su predviđeni rokovi 36. znači rok za realizaciju radova i dosadašnja dinamika nam govori da se uklapamo u te predviđene rokove završetka radova. Sredstva za realizaciju ovog projekta su izdvojena iz gradskog budžeta, znači i za jedan i za drugi projekat, to su već planirane sredstva, ali čekali smo na realizaciju, bile su potrebne određene dozvole, projekti i sve ono ostalo što prati kvalitetno da bi se jedan ovakav projekat izradio. Građevinski radovi u ulici Patrijarha Pavla koji podrazumijevaju popločavanje bekatom pločama, postavljanje dekorativne rasvjete, hortikulturno uređenje i postavljanje modernog urbanog mobilijara napreduju dobrom dinamikom. Pa evo, samo pretvaranje ove ulice u pješačku zonu će praktično stvoriti jednu novu ambijentalnu cjelinu koja će trg sa jedne strane preko ulice Patrijarha Pavla povezati sa gradskim parkom i praktično to će činiti jednu novu cjelinu koja će biti prostor za odmaranje i šetnju naših sugrađana. Čuli ste da šta će biti sve sadržaj ove ulice, znači imat ćemo novi drvored, imat ćemo fontanu, imat ćemo ukrasnu, to jest dekorativnu rasvjetu, pored toga imamo urbani mobilijar u vidu klupih i kanti, nešto moderno, i sve to će, da kažem, činiti jednu novu cjelinu i dati jedan novi izgled. Površina koja će biti popločana u ovoj ulici iznosi 3300 kvadratnih metara, a dužina ulice je 250 metara. Izuzetno zahtjevni, ali na sreću već smo gro tih najtežih poslova iza naših leđa se upravo završava. Za dan, dva završavamo grube radove na fontani i onda ćemo se posvetiti već izradi završnog sloja behaton kocki koji su predviđeni na ovom budućem šetalištu. Iza zgrade muzeja Semberi je vrijedno se radi na izgradnji malog trga sa fontanom, dekorativnom rasvjetom, urbanim mobilijarom i hortikulturnim uređenjem, što će ovaj dio grada učiniti potpuno drugačijim. Novo je baš upravo ova fontana iza naših leđa, znači to je jedan lijep objekat. Također novo su mnoge zelene površine koje ćemo imati. Poseban se akcenat stavio na hortikulturu, imat ćemo 15 novih stabala kao neki drvored ovdje iza vaših leđa. Također imat ćemo dosta biljaka koje će biti u nekim betonskim saksijama ukrasnim koje će da upotpune svu tu sav taj ambijent. Također imat ćemo neku dekorativnu ukrasnu podnu rasvjetu koja će se instalirati s jedne strane ove naše šetališne zone i u principu to je to, jel tako, imat ćemo neku vrstu ležećeg policajca na kraju sa treptačima koji će upozoravati učesnike u saobraćaju, učesnike s motornim vozilima u saobraćaju da ne ulaze na pješačku zonu, da se mi tu ukrštavamo, pješačka zona se ukrštava sa ulicom žrtava fašističkog terora, tako da ti vozači koji budu u perspektivi prolazili tuda bit će blagovremeno i horizontalnom i vertikalnom i svjetlosnom signalizacijom obaviješteni da ne ulaze na pješačku zonu. Iz gradske uprave navode da je rok za završetak radova 30. jun, a da se rekonstrukcija ove ulice vrši uz blagoslov njegovog preosveštenstva vladike Zvorničko-Tuzlanskog Fotija. Projekat rekonstrukcije ulice Patrijarha Pavla izradila je Direkcija za izgradnju i razvoj grada. U skladu sa regulacionim planom Centar grada, rekonstrukcija podrazumijeva izmjenu režima saobraćaja. A ono što je posebno bitno je da će svi vlasnici svojih nekretnina moći bez problema da pristupe svojim objektima kao i dostavljači, znači
ovaj saobraćajni dio za vlasnike nekretnina u ulici Patrijarha Pavla će se odvijati nesmetano kao i do sad, s tim da neće biti podužnog parkiranja kao što je to do sad bio slučaj. Bijeljinska firma Most prihvatila se 18. aprila i radova na rekonstrukciji trotoara ulici Gavrila Principa. Od početka ove ulice kod tržnog centra Emporium pa do kružne raskrsnice sa ulicama Filipa Višnjića i Neznanih junaka kod kružnog toka Dizdarević. Pri rekonstrukciji trotoara uklanjaju se postojeći stari i oštećeni asfaltni slojevi čiji je vijek eksploatacije odavno prošao, a bit će rekonstruisane i pripadajuće površine ispred solitera poznatih kao bijele zgrade. Tu su radovi počeli 18. aprila, također plan je da se sa istim datumom, otprilike 36. i tamo, odnosno na toj lokaciji, radovi prevedu u kraju. Tu je također predviđeno, pored same zgrade gdje se nalazi onaj stari restoran Cik-Cak, da se srede svi trotoari u dužini te ulice Gavrila Principa s desne strane. Znači, to obuhvataju potez ispred i između bijelih zgrada, da kažem, onih takozvanih bijelih solitera. Sve površine biće popločane behatom pločama, a po pločniku postavljena savremena dekorativna rasvjeta. Također biće uređene zelene površine, uključujući i sađenje sadnica u žardinjere duž ulice, a obezbijeđen je i moderan urbani mobilijar. Površina na kojoj se izvodi uređenje prostora iznosi 3500 kvadratnih metara. Će biti nešto novo što u našem gradu do sad nije rađeno, neke rondele specifičnog oblika, to su jedni, da kažem, ukrasne površine, ukrašene behatom kockama kojima će na lijep način biti posađeno određeno drveće sa fino dekorisanim kamenom i malčom i tako nekim sadržajima još dodatnim. Malo moramo i da iznenadimo naše sugrađane, naravno ne možemo sve otkriti ovako. Uređenjem trotoara ulici Gavrila Principa u Bijeljini stanovništvo grada Bijeljina dobit će još jedan uređen javni prostor za šetnju i društveni život.